Kompanija namenske industrije Srbo Auto iz Ostrušnice kod Beograda privodi kraju radove na razvoju borbenog vozila Kurjak, koje će biti jedno od najsavremenijih i najbolje opremljenih višenamenskih vozila u svetu. Kurjak će imati tenkovski oklop, da ga nivo protivoklopne i protivminske zaštite izjednačava s tenkom T-84, da će imati top kalibra 30 mm, kao i da će imati veliku prohodnost i amfibijske mogućnosti, jer će moći da plovi brzinom od 10 km na čas. Sveukupno, performanse Kurjaka za trećinu su bolje od svih konkurenata u svetu, kažu u Srbo Autu, navodeći da se ovo vozilo radi u saradnji sa čuvenom kompanijom ADG Mobility iz Južne Afrike. Dodaju da je 90% posla završeno i da će najkasnije za 16 meseci biti napravljeni prvi primerci. Direktor Srbo Auta Predrag Tomić kaže da će Kurjak objediniti gotovo sve kapacitete i znanje vojnih ustanova, instituta i fabrika. Kurjak je high-tech projekat u punom smislu reči i poduhvat kojim odbrambena industrija pravi ogroman tehnološki skok. Kompletno znanje je kupljeno od južnoafričke kompanije koja ima ogromnu reputaciju u svetu razvoja borbenih vozila, kaže Tomić. On je istakao da je ovo velika šansa za državu da zaokruži proces razvoja i proizvodnje ovog vozila, koje će ne samo imati prolaz u svetu, već će pojačati i moć naše vojske. Kurjak je zamišljen kao izviđačko komandno ili borbeno amfibijsko vojno i policijsko vozilo, a prevozit će 8 vojnika. Pogon 6x6 i nezavisno vešanje omogućavaju mu prohodnost na svim terenima. Može da preskoči rov širine 1,5 metar, vertikalnu prepreku visoku 60 cm i uzdužni nagib od 70 stepeni, a na kopnu može da se kreće brzinom od 115 km na čas.